Prvu dozu vakcine protiv koronavirusa do sada je u Babušnici primilo 2786 građana, a obe doze primile su 2033 osobe, što je oko 30% stanovništva. Imunizacija se odvija planiranom dinamikom, kažu u lokalnoj samoupravi. Imunizacija u posljednjih nekoliko nedelje se baš poboljšala. Za dve nedelje je vakcinisano preko 800 ljudi i evo, formirali smo call centar i ekipe na terenu koje prijavljuju građane. Pored vakcinacije u Domu zdravlja Babušnica, građani od danas mogu da se vakcinišu i na novoformiranom punktu na kupališnom kompleksu. Očekujemo dolazak ljudi da se vakciniše. Oni koji se budu vakcinisali u tom periodu imaće dodatne neke benefite u vidu ulaznica, sezonskih ulaznica na bazen. Punkt na kupališnom kompleksu radit će svakog ponedjeljka od 8 do 13 sati. Nastavljena je i imunizacija na terenu i u ambulantama u Velikom Bonjicu i Strelcu.